Olimpik iz Zagreba je šampion u svim selekcijama Hrvatske, tako da ćemo imati čast da nešto danas i naučimo i da se borimo protiv najboljih. Oni su uradili jedan dobar gest, znači ponijeli su za svaki klub jedan dar Zagreba koji će biti kasnije uručen trenerima, tako da im ostane ovaj turnir u lijepom sjećanju. Neka sport danas donese ono što sport donosi: radost, tugu, sreću, takmičite se, družite se, jer to prevashodni cilj ovog turnira. Turnir svake godine znači prerasta u sve bolji i bolji. Nadam se da će sljedeće godine biti još bolji. To potvrđuje činjenica da smo od ove godine i u kalendaru takmičenja Odbojkaškog saveza Bosne i Hercegovine i oni su prepoznali kvalitet, odnosno prepoznali su ovaj festival kao promociju sporta, promociju odbojke. Zahvalio bih se svim koji su učestvovali u organizaciji ovog turnira, kako privrednim subjektima, tako i domaćinima, koji su ustupili ovaj objekat predivni za korištenje i molim vas da čuvate imovinu i nemojte da bacate smeće, ali vi to dobro znate. Ništa, ja ću ovaj turnir da proglasim otvorenim. Treneri će biti upućeni po redoslijedu odigravanja utakmica, a i sam redoslijed će biti izvršan negdje na vidnom mjestu. Još jednom, turnir je otvoren. Molio bih sad sve ekipe da se